Pirot je prvi grad u kome će biti izložena postavka Naša istorija, naša sećanja. Izložbu organizuje Francuski institut u Srbiji u saradnji sa lokalnom samoupravom. Povod za izložbu i projekciju filmova je sećanje na jedan vek od provoja Solunskog fronta i na oslobođenje Srbije i ovih naših krajeva tokom jeseni 1918. godine od strane Istočne armije. Takođe, to je istovremeno i sećanje na hrabrost srpskih i francuskih vojnika, ali i na njihovu solidarnost. Direktorka galerije Čedomir Krstić ističe značaj ove izložbe za galeriju i grad. U pitanju su fotografije, koliko je meni poznato, na Foreksu, dakle formati koji će zauzeti čitav prostor prvog dela galerije. A ono što želim da istaknem da je galerija ove godine imala par značajnih izložbi na kojima su učestvovali, odnosno bili prisutni ambasadori. Organizovanjem projekcija dva francuska filma danas i u četvrtak u Pirotskoj gimnaziji širi se saradnja ove škole sa Francuskim institutom. Projekcije filmova koji se upravo bave ovom epohom koja je značajno promenila tok čovečanstva. Radi se o filmu Kapetan Conan, čija se radnja odvija na Balkanu 1918. godine. Projekcija drugog filma koji će biti u četvrtak se bavi istom tematikom. Film se zove Život i ništa drugo. Poseban deo postavke posvećen je Pirotu. Istorijski arhiv u junu je dobio poziv da pošalje fotografije iz svoje građe za ovu izložbu. Sa zadovoljstvom smo odabrali te fotografije u saradnji sa kolegama iz Muzeja Poniševlja ih pripremili onako kako su kolegi iz Francuskog instituta, restauratori, tražili da se pošalju. Poslali smo i eto na zadovoljstvo svih naših sugrađana i u Pirotu na toj izložbi naći će se jedan pano posvećen našem gradu, ulasku Francuza oslobodilaca 13. oktobra 1918. godine u Pirot. Pirot je jedan od retkih gradova koji je u septembru organizovao aktivnosti povodom 100 godišnjice od završetka Prvog svetskog rata, kaže predsednik Udruženja istoričara Pirota Davor Lazarević. Izložba je i deo projekta Pirot od Turske kasabe do modernog grada. Naročit fokus ove izložbe koju će građanstvo imati prilike od sutra da pogleda u narednih par dana jeste nešto što je fenomen naše moderne istorije, to je srpsko-francusko prijateljstvo koje svoj vrhunac dostiže upravo u ratnim dešavanjima tokom Prvog svetskog rata, naročito u poslednjoj njegovoj etapi koja počinje probojem Solunskog fronta 15. septembra 1918. i kulminaciju doživljava oslobađanjem tadašnjih pokorenih krajeva Srbije. Izložba će biti otvorena do 5. oktobra. Posle Pirota postavka će biti izložena u Prokuplju, Leskovcu, Nišu, Knjaževcu, Beogradu.